Lijep pozdrav svima, svim našim digitalnim gledateljima i čitateljima, zaljubljenicima u književnost u ime Knjižnica Grada Zagreba i Knjižnice Knežija. Danas imamo jednu gošću, uvaženu i cijenjenu književnicu Ladu Žigo Španić i predstavit ćemo vam njezin najnoviji roman koji se zove Punom parom u Europsku uniju. Lijep pozdrav, Lado, da li si ovdje? E, tu sam s vama. Hvala puno, Sonja, što si me pozvala. Jako mi je značio ovaj intervju. Koliko god korona je opasna za ljude, za književnost nije opasna, jer mi ovim digitalnim oblicima stječemo puno više gledatelja, slušatelja. Pa evo, mislim, ne da želim, naravno, da korona potraje, dao Bog da prođe što prije zbog svih ljudi, ali velim, književnost nije oboljela od virusa i mi evo, možemo i dalje razvijati u digitalnom obliku kontravirusnom programu. Je, hvala Bogu. Evo, ovaj roman Punom parom u Europsku uniju, sam naslov je vrlo intrigantan i do sada si u svojim romanima ulazila u vruće teme našeg tranzicijskog društva, rasprodaje firmi, malverzacije, depresije, uvijek si vrlo osjetilna za žive teme koje dodiruju malog čovjeka. Pišući o teškim sudbinama malih ljudi koji su se našli na rubu egzistencije i slično, zašto si sada prešla u Europsku uniju? To je isto jako dobro pitanje. Ja jesam stvarno bila koncentrirana na probleme ovog našeg malog društva i uvijek sam posvećivala knjige outsiderima, ljudima koji žive na rubu egzistencije, koji nisu krivi za svoju sudbinu i koji mogu sve reći upravo zato što nemaju ništa izgubiti. Bila sam uvijek sklona ljudima koji su žrtve nepravde ovom našem ludom liberalnom kapitalizmu, koji su talentirani, pametni, ali nisu bili dovoljno probitačni, tako da sam uvijek nastavila učiti psihologije tih luzera. Glavna junakinja ovog romana je jedna luzerica, pjesnikinja iz Hrvatske koja ne može živjeti od poezije, ne može naći posao, odlučila jedne noći nasumično ući u vlak za Stuttgart, nasumično otići u Europsku uniju da iskuša sve one parole koje su političari napumpali, a to je otvaranje granica, demokracija za sve i tome slično. Ona vjeruje u to, nažalost, i tijekom njezinog lutanja po Europskoj uniji, odnosno po gradovima Stuttgart i London, ona shvaća da to nije tako, da je demokracija opijum za narod, jer užasan opijum i da demokracije nema, da zapravo slobodu ima samo neko ima moć, da smo mi svi drugi uvjetovana bića, s tom nacionalnošću, svom vjerom, svojim nekim drugim stvarima i da ne možemo ništa sami napraviti, da kozmopolitizam ne postoji, da je to samo jedna iluzija u glavi, da mi možemo biti kozmopoliti samo onda ako imamo novaca i putujemo svijetom i gledamo kulturne građevine i tako dalje, ali kad se tiče, kad je riječ o traženju posla, tu kozmopolitizam pada, tu padaju sve teorije o demokraciji i prije će naravno stranac primiti svoga čovjeka negoli stranca, a pogotovo kad je riječ o poeziji. Malo sam se tu poigrala s činjenicom što je zapravo Europska unija koljevka kulture. Od antike do danasa nitko ne uvozi intelektualce. Pjesnici, umjetnici su zadnji na listi i njih nitko ne želi. Jednostavno, oni neće nikad naći posao od svoje struke, samo će tražiti naravno one iz prirodoslovne znanosti, tako da ta struka ostaje negdje u zraku, ostaje rasplinuta potpuno. Europa kao koljevka kulture jednostavno na neki način okreće leđa toj svojoj prvotnoj namjeni, odnosno toj svojoj koljevci s kojoj se rodila i eto, ništa od kulture. Svi kulturnjaci imaju zatvorena vrata svugdje na svijetu, pa tako i u Europskoj uniji. Pa, dobro. Roman je pisan u prvom licu. Ima li u njemu nekih autobiografskih elemenata ili je baš sve čista fikcija? Sve je čista fikcija. Ljudi će naravno to doživjeti kao autobiografiju, ali meni je čak i drago, jer kad pišete u prvom licu, ljudi se srode s pričom više nego kad pišete u trećem licu. Kad ima taj neki miris autobiografskog, onda se ljudi užive u vašu sudbinu i pisca i lika i to djeluje puno intenzivnije na čitatelja
barem ja tako mislim, evo kad pišete u trećem licu. U zadnje vrijeme sam počela pisati u prvom licu i vidim da publika bolje reagira na takve romane, pa i ja kad čitam u prvom licu isto mislim kako tu ima eto, nekakvih životnih epizoda pisca, pa velim, povežu mi se pisac i lik i to mi sve skupa djeluje vrlo onako moćno. Znači, sve izmišljotina, imala sam potrebu napisati tu knjigu da raskrinkam demokraciju, ima tu mnogo iranih elemenata, ima mnogo humora, ima mnogo egzistencijalnih epizoda. Htjela sam raskrinkati demokraciju koja je najviše korišten i najviše zlorabim pojam u povijesti. Šta znači demokracija? Čovjek koji nema novca, koji nema posla, može izaći na ulicu i vrištati protiv vlasti, međutim, nikakve koristi od toga neće imati, pa to djeluje još otužnije. Mi smo prije u ratovima znali ko vodi vojske, ko je protiv koga, sad su ti ratovi sofisticirani. Imate korporacije moćne, farmaceutsku korporaciju, imate bankarsku korporaciju i mnoge druge i mi ne znamo tko u tim korporacijama vlada svijetom. Tko može jednim gubom izazvati rat i tko može promatrati ratove na ekranu kao da se vode video igre. Mi ne znamo tko vlada svijetom, nemamo pojma zapravo tko kroji tu globalnu kartu svijeta i upravo zapravo sam i tu u nekim esejima to dala do znanja da smo zapravo na neki način eto otrovani tim opijumom demokracije jer mislimo da ono što gledamo na dnevniku da je sve, međutim nikad prave istine neće ići u javnost, pogotovo danas kad je strašna borba za tržište, za ekonomsku prevlast i tako dalje. Mi nikada ništa nećemo znati. Eto, to je toliko o demokraciji. Dobro, vratimo se glavnoj junakinji Anji. Anja je zagrebačka pjesnikinja, znači koja je bez posla, jedne noći ulazi u vlak i nas lijepo kreće u Europsku uniju, dolazi konkretno u grad Stuttgart. Mi baš ne smijemo čitateljima sve detalje iz romana otkriti, da treba im ostati zanimljivo. U potrazi za tim poslom, vjeruje u te političke parole. Što si ti zapravo još posebno htjela poručiti čitateljima uz ovo što si malo prije tako lijepo donijela? Pa, puno sam stvari htjela poručiti, jer knjiga se sastoji od dosta egzistencijalnih, teških epizoda, ali ima puno humora. I to mi je jako drago, ljud, publika je dobro reagirala, svi vole pročitati nešto duhovito. Pa ima jedna to duhovita scena u tom klubu Hrvata u Stuttgartu. Naime, glavna junakinja se skrcana na kolodvoru, poznala je nekog čovjeka koji je rekao da u Stuttgartu klub Hrvata radi tog dana u tjedno toliko do toliko sati i ona odluči otići tamo da čita svoje domoljubne pjesme. Ona je svjesna da će tamo se ljudi ponapijati i da ne treba previše sad filozofirati, nego da treba pripremiti neke jednostavne pjesme na koje se može cupkati, plesati, koje mogu ljudima raspiriti strast još više nego li rakija i druga pića. Ona je toga svjesna. I ona dolazi, ima tremu, tamo upoznaje Vranu, jer čovjeka koji će dati smještaj u Stuttgartu i tako dalje pomoći joj, ali joj nikada neće naći posao. Dakle, ona u tom klubu recitira domoljubnu poeziju, ali onu kakvu ljudi žele. To je poezija s rimama, poezija koja hvali njihove rodne krajeve, dakle, poezija koja je onako plesna, ajmo reći, i oni se počinju nadmetati koji će dati više eura, jer je Vrane nju predstavio kao pjesnikinju bez posla i sad počinje nadmetanje kad se oni ponapiju ko će dati više novca. Ona tu zaradi dosta, ona tu zaradi jako puno i to je jedna vrlo humoristička scena. Hoću poručiti kako su Hrvati Hrvatima jako blisko inozemstvu, a u svojoj zemlji nisu. I to je sad pitanje zašto smo mi u svojoj Hrvatskoj tako okrenuti leđima jedni drugima, a vani smo jako povezani. To je rekao jedan mudrac, mi smo najveći domoljub izvan Hrvatske. I zapravo to pokazuje da će vani pomoći opet naši ljudi. Znači, svi će stranci preferirati svoje ljude i eto, te parole o jednakim pravima za sve pri zapošljavanju nisu točne. To će pokazati praksa glavne junakinje. A eto, na koncu su je pomogli ti naši jenci. Eto, mislim, i to je zapravo poanta. Upravo to da nije mogla uspjeti bez naših ljudi i da dakle opet je čovjek svugdje uvjetovan. Trebate imati neku podršku, pomoć, trebate imati nekog ko će vas progurati, ko će vas preporučiti, ko će vas pohvaliti, jer vi sami od nule ne možete vani postići ništa. Ama baš ništa. Znači vi ste totalno jedna praznina koja šeta gradom, koja nikom ništa znači i ako nemate nekakve
preporuke, vi hodate svijetom kao jedna usamljena individua, nevidljiva, i kad će se individua rasplinuti negdje kao da nikad nije ni hodala ulicama stranih gradova. Eto, to je to. Vrlo je lijepa i ta dominantna, nježna ljubav koja povezuje naše ljude u inozemstvu, Da. koliko se zaista lakše volimo izvan Hrvatske. Da. Ja ne znam da li si možda Lado odabrala neki odlomak koji bi rado pročitala da se čuje taj tvoj krasni, tečni, lijepi pripovjedni Hvala ti, Sonja. stil. Lada Žigo je veliki pripovjedač i čitatelji kad počnu čitati taj roman, čitaju ga na dah, neće moći prestati do kraja, a recimo nešto što bih osobno izdvojila, u čemu osobno posebno uživam kao čitatelj je taj jezik Lade Žigo. Ja Ladu Žigo slobodna sam nazvati stilotvorcem. To je jedan poseban stil, karakterizacija likova sa tim dijalektalnim elementima, s tim, tako ih žive, napraviš kao da su na jednoj prekrasnoj pozornici u kojoj se čovjek uživi i postane dio cijele te priče. Ja bih lijepo molila, evo, možeš li nam Lado nešto reći o tom vrlo, vrlo specifičnom jeziku kojeg donosiš i čuvaš taj hrvatski jezik zapravo, iz kojih prostora i možeš li našim čitateljima reći nešto o tome? Jedan kratki odlomak. Jugo je naglo zapuhalo dok sam se približavala vlaku na Zagrebačkom kolodvoru, držeći u lijevoj ruci dotrajali kofer, a u desnoj dogorjelu cigaretu. Pritisnula me neobjašnjiva tuga o toj bezbojnoj noćnoj scenografiji na učmaloj gradskoj pozornici mokroj od kiše. Usukani sporedni likovi vukli su se u smeđim i sivim kaputima i balonerima kao da traži redatelje svojih rasutih života. No u tom kišnom mraku nešto me gonilo naprijed, baš u ovaj vlak na trećem peronu, vlak za Stuttgart koji će mi, mislila sam, protegnuti dušu na olovnim trašnicama i možda me odvesti do prve šire postaje novoga života. Da me itko upitao zašto sam se te večeri iznenada zaputila u nepoznato i zašto baš u Stuttgart, slegnula bih ramenima i zanjemila u apatiji, žudeći za odgovorom koji nisam imala. Kao da se sve to događalo nekom drugom, a ne meni. Kao da sam bila lutka u nepoznatoj režiji sudbine, koja se u jednom trenutku otrgnula od konca i krenula sama zadanim putem. U oronuli vagon sreće krenula sam od tako reći nule s 500 eura u džepu, gonjena jugom koji je puhao i opijao me koktelom laganih kišnih kapi melankolije, da zaboravim na bivši život koji me je, premda nevidljiv, ipak lukavo pratio sve do vlaka. Spustila sam kofer na pod, okrenula se, zapiljila se u tračnice i prošaptala sebi: put, put, put. Prešla sam rukom po čelu, u strahu da mi se ne zaroj misli, pa me, da me opet ne odvuku prošlost, pa me maltretirala svojim upitnicima i strahuticama i tjerala me da se vratim natrag u stari labirint beskonačno mnogo praznih staza, bez izlaza, bez izdaha. Još jednu rečenicu. Prošlost mi se nasmijala i pokrila čelo i oči šeširom široka oboda. Nitko te ne tjera da ostaneš, uzdahnula je, zamahnula rukom. Dosta mi te, teška si, pišeš pjesme, kompliciraš, nemam ideja s tobom, hoćeš nekamo bez cilja, odi molim te bilo kamo, tvojih lutanja pomutila mi se pamet. Misli su mi počeli trčkarati poput loptica, tamo ovamo, lijevo, desno, gore, dolje. Ne, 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 dosta je razmišljanja, ma kreni, prekorila sam se. Ponovno sam pogledala u vlak, pokušavala poravnati život, ponavljajući u sebi riječi. Polazak, dolazak, od točke A do točke B. Ovdje, sada, Zagreb, Stuttgart. Eto, recimo, to je početak koji govori o tom nagonu glavne junakinje da krene, a sa šta se dalje zbiva, to će vidjeti čitatelji, odnosno osjetiti. Svakako će vidjeti i pročitati. Htjela bih pitati nešto o slobodi. Da. To kretanje glavne junakinje na put, vlakom, punom parom, žudnja za slobodom, za sretnim životom, sve događaje nećemo navoditi, jel?
Ali evo, da li autorica vjeruje da sloboda postoji i kakva sloboda? Pa evo, već sam o tome govorila, dakle, sloboda postoji samo kad smo sami u četiri zida i kad razmišljamo o svijetu i kad smo sami, da smo sa čitavim svijetom. Sloboda postoji samo u našem mikrokozmosu, ali u stvarnosti slobode zaista nema. Nažalost, evo to pokazuje ova knjiga, junakinja će pokušati dobiti posao na raznim stranama, ali će shvatiti da je potplaćena, da se više plaćaju, dakle, Njemci u Njemačkoj, negoli što se plaćaju stranci. Potom će u Londonu doći u ambasadu gdje će pokušati pisati za njihov list, pa će napisati nešto o Hrvatskoj da je korumpirana, pa će onda se razočarati jer tako nešto nije smjela napisati. Znači, što god pokušava vani, u tome ne uspjeva zbog toga što postoji jako puno faktora na koje ona mora paziti, postoji jako puno uvjeta koje mora ostvariti da bi nekakav posao dobila. Ona zapravo na tom putovanju razbija iluziju o slobodi, jako je razočarana, ali istodobno upada u nekakve i otkačene situacije, jer sreće jednog popaja koji je luđak, pa s njim provodi isto dijelove svog života u inozemstvu. Naime, evo, već kako sam rekla, sloboda, ono kako bi rekli filozofi, postoji sloboda od i sloboda za. Mi nemamo slobodu od nacionalnog ne znam, uređenja, odnosno nacionalne pripadnosti, nemamo slobodu od svoje nekakve vjerske pripadnosti, nemamo slobodu od svog državljanstva. Mi možemo imati slobodu za sebe, slobodu za traženje posla, slobodu za promjenu, međutim i ta sloboda za isto je uvjetovana. Ne možete otići tek tako vani, čisti sam mira naći posao, to je zapravo neizvedivo potpuno, osim ako ne traže naravno ljude iz drugih struka, zubare, liječnike i tome slično. Ljudi koji su u humanističkoj znanosti su jako zakinuti, za njih je sloboda jako sužena, znači oni ne mogu naći posao s tom strukom, niko ne uvozi pjesnike, umjetnike, njih ima svugdje i previše i pijanih i svakakvih, tako da bi zapravo svaka zemlja se htjela riješiti tih umjetnika, jer samo tu nešto kritiziraju i govore i objavljuju nekakve knjige kojih i onako ima previše, dakle, esencija im nije toliko potrebna. Egzistencija je danas puno važniji pojam nego esencija. Bitno je zarađivati, bitno je imati novaca, bitno je uspjeti u tom smislu da nešto steknete materijalno, ali esencija, odnosno duh je u drugom planu. To nije toliko važno. Duh je jedna sasvim vaša osobna stvar. Zato nitko ne mari. Evo to pokazuje i život ove junakinje koja pokušava zaraditi od poezije, od duha. Ne, ona radi i druge poslove. Ona pokušava raditi s lanč paketima, bilo što prihvatiti, međutim, čak i u tim poslovima ona je manje plaćena nego ljudi koji su vani. Ona shvaća zapravo tu laž o otvaranju granica, shvaća tu laž o slobodi, shvaća tu i beskrajnu laž i jako se, kažem, razočarava i na koncu se vraća ponovno na početak u Zagreb, ponovno se vraća, dakle, krenula u svoju zemlju, jer jednostavno je taj život jedan krug, znači unutar kojeg se ona gubi, ali se na koncu vraća na početak. Tako se početak i kraj spajaju. Međutim, na kraju ipak sve završava nekako čudno u njenu korist, ali opet je razapeta između da i ne. I kroz cijeli roman ona je razapeta, preispituje se, bla, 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 a na koncu završava ipak tako da je taj Vrane kojeg je upoznala u klubu u Hrvata u Stuttgartu je pomogao i još jednom smo dokazali da Hrvat je Hrvatu brat u inozemstvu, a u svojoj domovini nije. Zašto je to tako? O tome bi se moglo posebno raspravljati. Da, ipak i na kraju je ljubav i ta, reći ćemo, domovinska ljubav spasila glavnu junakinju, ali nećemo otkrivati sve te detalje. Uz sve te, uz tumačenje romana ovako od strane autorice, slobodna sam reći da je jako važno naglasiti tu dimenziju humora. I najtragičnije okolnosti u kojima se i najsloženije i najkompleksnije prikazane su uz pomoć humora i to je jedno posebno bogatstvo ove knjige i ja vjerujem da će ju naši čitatelji sa zadovoljstvom otkrivati. Nadam se, svaki čitatelj je dragocjen. Svaki. Je. Svaki. Ne brojim čitatelje, svaki pojedinačan i zahvalna sam svakom ako pročita moju knjigu, ako uđe u taj moj svijet i to je kao da s nekim odete na izlet i uživate s ruksacima na leđima i dijelite trenutke ugode, znači
nikad se ne treba gledati čitateljstvo kao jedna abstraktna masa, nego svaki čitatelj je zaseban, sa svakim treba porazgovarati poslije i upisati ga u svoj životni herbarij. Evo, toliko. Lada Žigo. Lada Žigo, još bismo nešto kratko rekli našim digitalnim čitateljima, slušateljima o tebi kao autorici, kao umjetniku, slobodna si umjetnica, poznata si u svom javnom djelovanju na više načina, kritičarka, eseistica, romanopisac, 6 značajnih romana si objavila, prevedena si na strane jezike, dobila si nagradu Europske unije, i sad joj to vraćaš ovako u pari. Htjela sam reći da pitanje koje sve zanima, kako živi danas slobodna umjetnica od književnih honorara u Hrvatskoj? Pa to je jako teško pitanje. Trebam se krvavo boriti da preživim, međutim, da mi sad neko ponudi posao 100.000 eura, a da moram raditi u nekom uredu u kojem su negativne energije, ne bih radila. Radije bih bila slobodnjak, pa makar krpala kraj s krajem, jer tu slobodu između moja 4 zida nitko mi ne može platiti. S obzirom da sam provela puno vremena u novinskim redakcijama, osjetila sam tu neurozu međuljudskim odnosima koja me i koštala i vlastitog zdravlja ponekad, ali evo, uvijek sam to pobjedila i nadvladala sam u sebe. Osjetila sam koliko je to trošenje energije kada vi radite u nekoj negativnoj atmosferi i ta energija zapravo vas ograničava u vašem stvaralaštvu. Odlučila sam se biti samostalni umjetnik, pa kako god bilo da bilo. Prvo zato što ne mogu ući u minus, nemam pravo ući u minus, zato što nemam pravo na kreditne kartice. Imam koliko zarada. Kad sam bila zaposlena, onda sam ulazila u minuse i to je naravno svakog pouče. Prvo to, znači koliko zaradim, toliko imam. Drugo, nekako se više i trudim kad nemam stalna primanja. A treće, nekako uspijem uvijek, što ja znam, te honorare sklopiti, povezati. Ono što je najvažnije, taman kad vam nestane para, baš kad jedan sjedne honorar. Ja ne znam šta je to, ali to će vam reći svaki slobodnjak. Baš u trenutku kad nema honorara i kad već kažete neće uplatiti, sutra evo stiže uplata. Ima nešto valjda magično u tome, valjda nas sudbina čuva. To je isto kao kad oni koji piju puno alkohola i loču i piju puše, nemaju prebire pare u džepu, ali uvijek nađu taj neki duboki džep u kojem će izvući zadnje pare za jeger, za neki jeftini badel ili za kutiju cigareta. Tako i mi samostalni umjetnici imamo te neke tajne pretince sudbine i uspijevam preživjeti, ali ne bi se odrekla ovog statusa ni za što, vjerujte. Ne, apsolutno ne bi. Ja se utro dignem, popijem kavu, pušim cigarete kod Turčije, nažalost, i jednostavno, eto, kažem sama sebi što ću raditi, kako ću raditi, nikom mi nije nadređen, vodim te tribine u DHK, tamo ima naravno nekakva, postoje neka pravila ponašanja i postoje reizbori i tako dalje, do sada su me uvijek izabrali, te tribine ću voditi sljedeće 4 godine, eto, što da kažem, šta će biti, bit će, jednostavno, nikad se ne zna u ovom poslu šta vas čeka. Ko vas može pozvati, ko vas može preporučiti, zato je književnost prekrasna. Ne znate nikad na čemu ste, ne poznajete nikad svoju publiku do kraja. Ne znate ko će kome preporučiti vašu knjigu, ko će vam otvoriti vrata i to je zato jedan lijep posao. Zapravo, ja ne predvidim. Da, da. Književnost je raskošna kao sam život. Da. Osobno mislim da kad čovjek pročita, kad čitam kao čitatelj knjigu, ja želim nakon te pročitane knjige biti bolji čovjek. I ugodno se, ako je moguće, provesti i podružiti sa tom knjigom. Pa evo, preporučit ćemo svim našim čitateljima da uzmu ruke zadnji roman Lade Žigo Španić, Punom parom u Evropskom uniju, a to će ih potaknuti sigurno da se pozabave i nekim drugim, Lado, tvojim romanima. I za kraj bi te sad molila, ako imaš ti neku poruku za naše čitatelje, izvoli. Ja prvo još jednom zahvaljujem, Sonja, na tebi na ovom intervju, to mi jako puno znači. Ako posluša to 10 ljudi, ako jedan od njih posudi knjigu, ja ću biti jako zahvalna. Zaista,
sam presretna kad mi neko kaže da je pročitao moju knjigu, da mu se svidjela. A što da kažem, evo, ja se nadam da će čitatelji uživati u tom humoru, jer su mi drugi rekli koji su čitali da je knjiga humoristička u mnogim dijelovima, da su se i nasmijali. Mislim da to treba u ovo vrijeme korone, da treba ljude nekako podići, pa ako ova knjiga bude podigla čitatelje, ja ću osjetiti telepatski te čitatelje, ja ću im zahvaliti. Što imam poručiti? Evo, dragi ljudi, želim vam sve najbolje u životu, a naročito vam želim ugodne blagdane vama i svim vašim obiteljima i puno hvala svima koji su slušali ovaj intervju. Ja se nadam da će biti još tih intervjua. Nadam se da su među tim gledateljima i slušateljima i moji kolege, čije ću knjige također rado pročitati. I još jednom, Sonja, tebi puno hvala. Hvala lijepa, Lade Žigo Španić. Nema na čemu. Knjižnica Knežija jako, jako voli preporučivati našim korisnicima dijela hrvatskih autora. Hvala lijepa, Lado Žigo.